Večeras otvaramo izložbu Silvane Konjevoda i Silvije Sikavice, autorica koje su dobitnice nagrade na godišnjoj izložbi HDLU Rijeka. Ovo je njihova zajednička izložba u kojoj smo nastojale istaknuti upravo te njihove različite likovne izraze, ali isto tako i vidjeti sličnost te dobiti jednu jedinstvenu izlagačku cjelinu. Emocionalna ekspresija Silvije Sikavice i kontemplarna apstrakcija Silvane Konjevoda stvore dijalog između unutarnjeg i vanjskog, između figure i krajolika. S jedne strane imamo Silviju koja polazi od teme demencije, ali je ne promatra samo kao jedno osobno i subjektivno iskustvo, već je služi kao polazište za promišljanje o današnjem društvu. Njezini radovi otvaraju prostor za razmišljanje o osjetljivim, kaotičnim i krhkim odnosima koji nas okružuju. U otuđenju, površnosti i gubitku empatije autorica prepoznaje znakove kolektivne ranjivosti. S druge strane imamo Silvanu koja nam priča svoju priču pod nazivom Horizonti jedna mačka, koja kreće u biti u jednom suprotnom smjeru, u smjeru od smirenosti i reda prema slobodi i pokretu. Dakle, ja se predstavljam sa platnima, uglavnom su to slike na platnu, jedan manji dio su ovi objekti. Tema je Istra, odnosno pejzaži, ali to su pejzaži koji nisu opisnog karaktera, dakle nije tu da se prepoznaje neki konkretan motiv, niti nekakav krajolik s nekim konkretnim mjestom, nego je to više impresija, moja impresija Istre, moj doživljaj Istre, tako da su to apstraktni zapravo radovi na granici apstrakcije. Boje, taj kolorit jesu boje istarske zemlje, znači crvena Istra, bijela Istra i siva. A inače taj prigušeni kolorit je nešto što je meni dosta blisko i volim tako i raditi. Što se tiče objekata, to su ti mali artefakti koji su u stvari crtice iz života, pa tu se nalazi ta jedna mačka koja se spominje u naslovu. Evo. Ja bih se prvo zahvalila Hrvatskom društvu likovnih umjetnika Rijeka na nagradi koju smo Silvana i ja dobili za najbolji rad prošle godine. Jer je meni ta nagrada u biti pružila da se po prvi put samostalno predstavim ovdje u galeriji Juraj Klović u Rijeci. Predstavljam se ovdje na izložbi sa ciklusom naziva, u biti i slika i evo crteža, naziva Ljubav donosi početak, demencija i ja. To je recimo ciklus osobnog karaktera jer sam progovarala iz osobnog iskustva jer u našoj obitelji suočavamo se s dijagnozom demencije naših bližnjih i onda se tako i rodila ideja za ovaj projekt. Tako da je ovo recimo osoban ciklus radova, vrlo je intiman, ali je i priča o svima nama jer prikazuje stanje duha osoba s demencijom, osobe koje brinu o njima, koje žive njihovu svakodnevicu, ali i demenciju današnjeg društva. Po tim mislim na taj neki zaborav na životne vrijednosti, ali sam radila, prikazivala sam znači kroz portrete i figure u stvari tu jednu, ne znam, naša lica koja često skrivamo pod maskama koje u današnjem društvu nosimo. Shodno našim ulogama životnim i onda sam primijetila kako sam promatrala u svom životu osobu s demencijom kako je tamo reakcija osoba koji su bolesni, oboljeli vrlo iskreno, iskrenije recimo nego društvo koje bi trebalo biti zdravo, a ono je nezdravo jer bira biti nešto drugo što ne jest. I onda sam radila te paralele kroz svoje radove i prikazivala se ono od čega svi bježimo, tu našu nutrinu gdje se sve u biti odvija i naše emocije, iskustva i traume, naš rast, naše borbe